U Galeriji Kulturnog centra na Zlatiboru u subotu je upriličeno svečano zatvaranje Međunarodnog art simpozijuma Slikarska duša Istoka, na kome je učestvovalo 26 domaćih i inostranih umetnika. Publika je imala priliku da vidi izložbu slika nastalih tokom 6 dana rada u Galeriji na Zlatiboru, a o učesnicima inspiraciji za rad i stvaralaštvu za Zlatibor Press govorili su Đorđe Vukadinović, organizator i idejni tvorac simpozijuma i sami umetnici. Poseta bila maksimalna i nadam se da ćemo i dalje da sarađujemo. Odakle su sve slikari dolazili? Srbija, Bosna, Crna Gora, Makedonija, Rumunija, Bugarska, Ruska federacija i Alžir. Ove godine prvi put imamo ljude iz Afrike, tako da smo po tom pitanju proširili na 3 kontinente. Među stvaraocima bili su profesora Branimira Karanovića, profesoricu Selmu Đulizarević Karanović, akademika Džeku Hođića, profesoricu Krasimiru Drumevu, Nebojšu Đuranovića iz Beograda, Dejana Milivojevića, od stranaca Kostin Bratjanu Rumunija, Jana Kunovska Makedonija, Sergej Andrejevski Makedonija, Rade Vujčić Crna Gora, Polina Ljuškina iz Ruske federacije, Fares Hadi iz Alžira. Vozili smo se gondolom, obišli smo Stopića Pećinu, etno selo Sirogojno, naravno stvari, centar Zlatibora, jezero, tu je naš prijatelj uvek koji, bez kojeg se ne može ništa završiti, Rade Filipović, veliki mecena sa Zlatibora. Sigurno sam popravio krvnu sliku, Zlatibor je prekrasan, organizacija kolonije je jako dobra. Ja sam bio u odboru jugoslovenskih kolonija, to je u Subotici bilo, učestvovao sam u 10-15 zemalja u kolonijama, dakle ovo ne zaostaje za najbolje organiziranim kolonijama. Ja sam inače po svom opredeljenju pejzažista, tako da mogu reći da je Zlatibor za mene jedna večita inspiracija, a pošto dolazim iz grada, ja jako volim da budem inspirisana prirodom. Tako da i ove godine sam napravila 2 zlatiborska pejzaža u malo neobičnijem izdanju, jedna je u pitanju slika Noć, a druga je Sumrak. Pošto sam učesnik svih dosadašnjih saziva, mislim da je ova godina bila izuzetno plodna, što se vidi po radovima koje smo uradili, dobra atmosfera, veliki broj autora, različitih profila, različitih emotivnih stanja što se tiče slikarstva. Otvarajući izložbu, čiji su suorganizatori Turistička organizacija Zlatibor, Omladinsko udruženje Viogor i Rade Filipović, a pokrovitelj opština Čajetina, predsednik opštine Čajetina Milan Stamatović je naglasio potrebu za organizovanjem upravo ovakvih dešavanja, jer Zlatibor posećuju ne samo domaći, već i strani turisti, pa je negovanje tradicije i kulture i obaveza i čast. Od ukupno kulturnih događaja koji se dešavaju danas u Srbiji, znači negde 95% otpada za Beograd. Samo 5% tih kulturnih događaja ostane za celu Srbiju. Mi se trudimo stvarno da taj procenat, zahvaljujući ovakvim ljudima koji nam pomažu, organizuju, ulažu svoju volju i energiju, da bi postali tu jednu sigurno finu, afirmativnu sliku iz ovakvog malog mesta kao što je Zlatibor.